Bakir Izetbegović se osvrnuo na mnogobrojna pitanja koja su bila značajna za godinu na izmaku, među kojima posebno mjesto zauzimaju Dodikovi napadi na Bosnu i Hercegovinu, Dodikov odnos i stav prema haškim optuženicima, ali i zajednička inicijativa Čovića i Dodika oko odcjepljenja manjeg BH entiteta. Milorad Dodik svojim upornim napadima na državu BH, OHR, Ustavni sud, nametanjem nacionalističkih i secesionističkih tema, pokušava odvući pažnju od opisanog stanja i problema koji sve teže pogađaju građane entiteta RS. Od korupcije, od siromaštva i bankrota koji se kao avet nadvio nad entitet u kom Dodik i njegov SNSD suvereno vladaju posljednjih 10 godina. Zaprijetio je Bošnjacima da ukoliko žele živjeti u entitetu RS, trebaju učestvovati u diskriminirajućem referendumu, te da će zbog njihovog korištenja ustavom zagarantovanog biračkog prava na način koji se njemu ne dopada imati sasvim drugačiji odnos prema njima. Posebnost u Dodikovom djelovanju u posljednje vrijeme predstavlja i zaštitnički i promotorski odnos prema osuđenim ratnim zločincima, Karadžiću, Krajišniku, Koljeviću, Plavšiću i drugima, nastojeći valjda da dokaže da se ništa nije promijenilo u odnosu rukovodstva RS prema zločinu, etničkom čišćenju i genocidu. Nakon održavanja protivustavnog i antidejtonskog referenduma entitetu RS, Milorad Dodik i lider HDZ BiH Dragan Čović najavili su u oktobru zajedničku inicijativu za donošenje zakona o Ustavnom sudu BiH kojim bi iz sastava ove institucije odstranili strane sudije. Sasvim je jasno da je cilj ove inicijative otklanjanje prepreke realizaciji deklaracije o samostalnoj RS usvojene na Sabor SNSD u aprilu 2015. kojim se za 2018. najavljuje raspisivanje referenduma o odcjepljenju ovog entiteta od Bosne i Hercegovine. Medijsku prašinu podignula je takozvana odmetnuta četvorka SDA. Ako ljudi iz ove četvorke ne nastave da prave probleme stranci, da pravi na taj način probleme ovoj zemlji, to se podrazumijeva da će se naći na listama, jer to su ljudi koji su dobili veliki broj glasova. Niko ih nema namjeru, niti je ikad imao namjeru odstraniti, te kako će dobiti šansu. Da, ako bi učinili destabilizaciju izlaskom iz kluba, mislim da bi to narod sankcionisao. Euroatlantski put i ulazak u NATO od krucijalne važnosti su za našu zemlju, dodaje Izetbegović. Također, naglasio je i važnost prijateljskog i navijačkog odnosa čelništva Evropske unije spram naše zemlje, za koji se nada da će se nastaviti i u 2017. godini.